To što je zbog povrede Yong Kyu Kim iz Južne Koreje, Šaban Trstena, ostao bez protivnika u finalu rvača slobodnim stilom do 52 kg, nije umanjilo sjaj njegovog olimpijskog zlata. Sa 19 godina zlatnim slovima se upisao među olimpijske pobednike. Med vërtet isha shumë i gëzuar për çka për herë të parë mora pjesë në lojat olimpike. Zaista sam bio veoma srećan što sam prvi put učestvovao na olimpijskim igrama u Los Angelesu. Nije samo stvar u tome što sam učestvovao na olimpijskim igrama, nego što sam na olimpijadi nastupio kao 19-godišnjak. Na olimpijskim igrama žreb mi nije bio baš naklonjen. U prvom kolu sam se sastao sa najboljim rvačem sveta, Amerikancem. Njega sam srećno pobedio, a dalje sam nastavio tako sve do finala. Posle pobede nad Amerikancem dobio sam za protivnika Japanca, koji je bio petostruki svetski prvak i dvostruki olimpijski pobednik. Kada sam pobedio Japanca, prebrodio sam krizu i bio siguran da ću osvojiti zlatnu medalju, jer u finalnoj borbi nisam više mogao očekivati tako jakog protivnika. Htio bih nešto reći za moju finalnu borbu. Dopred sam početak finalne borbe bio sam ubeđen da ću biti prvak. Žao mi je što je moj protivnik bio povređen. Zaista mi je žao što se nismo mogli boriti. U tom trenutku, kada mi je sudija podigao ruku kao osvajaču zlatne medalje, neizmjerno sam se obradovao. Kako samo može sportista koji zna šta znači titula olimpijskog pobednika. Tako sam ja tu svoju veliku radost olimpijskog šampiona spontano iskazao napravivši nekoliko salta. Tako sam osvojio zlatnu medalju bez borbe. Me siguri edhe me ashtu ashtu e përshkrua gëzimin tëm si kampion olimpik dhe fillova të kthej një 2-3 salta të i baj për gëzimit dhe ashtu fitova medalën e hartë pa luftë. Olympic champion, Shaban Trstena.